Odbrana Ukrajine u Svjetogorsku je pala. Ruska vojska završava oslobađanje grada. Odredi oružani snaga Ukrajine pokušali su da zaustave bekstvo ukrajinskih trupa i digli su u vazduh most preko Severnog Donjecka, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ruske oružane snage završavaju oslobađanje grada Svjatogorska u Donjeckoj Narodnoj Republici i okoline. Da bi isprečili povlačenje ukrajinskih snaga iz Svjatogorska, ukrajinske nacionalističke formacije koje su delovale kao baražni odredi, digle su danas u vazduh most preko reke Severski Donjec. Pod naletom ruskih jedinica ostaci bataljona 95. desantno-jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine i 81. odvojene vazdušno-desantne brigade oružanih snaga Ukrajine, odsečeni od glavnih snaga i snabdevanja usled podrivanja mosta, ostavili su vojnu opremu zajedno sa oružjem i raspršili se duž obale. Do 80 ukrajinskih vojnika je preplivalo reku. Ruski vojnici namerno nisu otvarali vatru na njih. Smatramo da je odbijanje ukrajinske vojske da brani beskorisni kijevski režim, predvođen nacionalistima, jedina ispravna stvar, a ne kukavičluk. Pri tome su svi spasili svoje živote. Pozivamo sva vojna lica i pripadnike jedinica teritorijalne odbrane Ukrajine da slede ovaj primjer i prekinu nepromišljen otpor kako bi spasili svoje živote. Ruske oružane snage garantuju svim ukrajinskim vojnicima i pripadnicima jedinica teritorijalne odbrane koji su dobrovoljno položili oružje, dostojan tretman i povratak svojim porodicama.